Put ka naselju Pinješ i dalje je blokiran. Ovdje je palo između 10 i 20 hiljada metara kubnih zemlje, kamenja. Profesor građevinskog fakulteta Zvonko Tomanović, koji je obišao teren, uzrok obrušavanja brda vidi u dva faktora. Taj protok vremena od 40 godina je, da kažem, na samoj kosini koja je vještački napravljena, zasjeku je vremenom oslabio stabilnost kosine i zadnje kiše koje su se desile, koje su bile intenzivne, su natopile taj materijal koji je dosta mekan i zapravo to je osnovni okidač za dešavanje ovog klizišta. Crnogorsko primorje je, objašnjava Tomanović, podložno klizištima. Ipak u 30 godina profesionalne prakse kaže da je slučaj u Pinješu jedan od težih na kojem je radio, zbog činjenice da je usred urbanog područja. Zato je neophodan dodatan oprez. Ne treba žuriti da se nešto u 2-3 dana, da kažemo, hita da se završi. Mora se stvar sagledati sa mnogo aspekata, da se ne napravi lošija situacija i onda krenuti u te prve hitne sanacione mjere da se obezbijedi saobraćajnica. Tomanović nije bio među ekspertima koji su obilazili dio obrušenog zida starog grada Ulcinja, no kaže da je razlika u odnosu na Pinješ to što je očigledni uticaj ljudskog faktora, jer je pored zidina starog grada gradilište. Vjerojatno da su radovi koji su izvedeni na tom hotelu imali nekog uticaja, ali da li su od predsudnog uticaja, to su tamo objekti i zidovi koji su rađeni prije nekoliko stotina godina, nekoliko već stari grad Ulcinj, tako da vrijeme i u tom dijelu čini svoje. Iz opštine Ulcinj kažu da očekuju pomoć vlade. Mi smo juče poslali predsjedniku vlade, gospodinu Krivokapiću, jedno pismo. Naravno da i resorna ministarstva moraju da imaju udjel u tome. Naravno, opština Ulcinj će uvijek pomoći koliko je u mogućnosti i da to saniramo vrlo uspješno. Podsjetimo, jedna osoba lakše je povrijeđena kada se brdo odronilo na putu naselju Pinješ. Klizišta su među elementarnim nepogodama u kojima u svijetu strada i najviše ljudi. Aleksandar Babić, Prva televizija.